Od Nu'man ibn Bešira, radijallahu anhu, kao što je došlo kod Buhari u Sahihu, se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ela wa inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al-jasadu kulluhu." U istinu, u tijelu ima jedan organ koji ako je čist, ako je zdrav, zdravo je ostalo, ostatak tijela je zdravo. "Wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ela wa hiya al-qalb." Ako to taj organ bude bolestan, bit će bolesno ostatak tijela, u istini je to srce. I braćo moja, poštovane sestre, srce je prvi organ koji Allah dželešanuhu stvori u čovjeku. Još dok budemo ugrušak, mudga, odiš na ultrazvuk i pogledaš komadić mesa, ugrušak. I u centru tog ugruška ovako radi. Nema drugih organa. Nije još dobio ni kosti, nije još dobio ni vene. Onaj, nije se ni oblikovao. Nema još izraslina, nema još ruke, noge. Ima srce. Mudga još ima srce. Ugrušak. Pa je to najvažniji organ koji je zaslužan i odgovoran za život tijela i duše. Ako srce i dalje pumpa, je li tako? Ako srce i dalje pumpa, ima života. Kad srce stane, kako se ustanovljuje smrt? Znači, čovjek legne i pa ovako. Šta prvo radiš? Otvaraš moči, jel? Gledaš u puls. Da li to srce pumpa, ide li ne pumpa? I ti staviš ovdje puls, kaže nekuca. Rahmetullahi. Ali? Ha? Jest. I onda se kasnije gleda da li je zjenica. Ali prvo što se radi? Gleda se šta? Puls. Tako je i sa srcem duše. Znači, postoje ljudi koji žive svojim tijelima, ali su njihove duše umrle. I smrt duše je drugačija nego smrt tijela. Smrt tijela, to i ne može da priča, ne može da gleda, ne može da razmišlja, ništa ne može. Smrt duše je drugačija. Allah Đelešanu govori o smrti duše i o životu duše u Kur'anu. Vi znate dobro da duša ne umire kao što tijelo umire. Znači, duša, kada mi umremo tijelom, duša izađe i nastavi da živi. I nastavit će da živi šta do sudnjega dana, to jest vječno. Kaže Allah Đelešanuhu, jes eluna kani ruha, pitajte o duši, kad je stvorena? Pa dobro, naša tijela znamo kad je stvorena. Kad je duša stvorena? Alejhi selam, kada je Allah stvorio, iz njegove kičme je izveo cijelo čovečanstvo. Znači, mi smo davno, davno bili stvoreni. Naša forma. Svi smo mi posvjedočili da nema drugog Boga sem Allah. Ja, ti, peti, deseti, mojo, svi ovdje prisutni. Naše duše su davno stvorene. Davno stvorene. I bile su u kičmi Adema. Subhanallah. I posvjedočile. I bile u tim nekakvim. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u istinu su duše postrojene vojske. Od one koje se prepoznaju, približe se. One koje se ne prepoznaju, šta? Udalje se. Kažu islamski učinjaci, kako se prepoznaju, kako se ne prepoznaju. Pa kaže, znale se prije. Prije stvaranja tijela. Znale se. Vidiš čovjeka, nikad ga u životu nisi vidio. Nije bilo moguće fizički da ga vidiš. Sa drugog kontinenta čovjeka. Ti ideš prema njemu, poselamiš brata, dvije, tri riječi, subhanallah. Ko je čovječe, ja tebe kaže znam. Popiješ jedan filđan kafe, pa cijeli život kada ste zajedno bili. Leži ti svaka njegova riječ, vi se već razumijete očima, on se nasmije, subhanallah, znam ovaj osmije. Kaže, brate, ja te volim ime Allah. Kako me voliš čovječe prije 5 minut, ne znam, nešto me vuče prema tebi. Drugi insan, mumin čovjek u prvom safu, klanja, posti. Ti ga vidiš, gospodaru, ba'id bejne sfarina, njega pošalj na istok, mene na zapad. Gospodaru,
Samo da ovo što prije završi. Ne možeš, džaba je, da sastaviš sa njim. On tri rečence, ti tebe već onaj pritisak na 180. Oš odmah se svađaš. Niste se prepoznali. Duše se nisu našle. Tijela nisu toliko bitna. Kaže, oma utitu minel ilmi illa kalila. Kaže, Allah, vama nije puno znanja dati. A nemojte puno duše raspraviti. Ne znate i puno duše. To je Allahovo. Znači, duša umire na drugačiji način. I srce duše umire. Kada je umrlo? Kada znamo da je umrla duša? Kada ne želi da primi hak. Halas. Tada smjerimo puls. Nema srce duše, ne pumpa. Zašto? Ne prima hak. Istinu. Odbija.